Poštovani gledaoci, dobroveče. Pratite emisiju Puls grada, na početku pregled najvažnijih vijesti. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik pozvao je da u četvrtak 18. aprila u Narodnoj skupštini Republike Srpske bude usvojen izvještaj Međunarodne komisije za Srebrenicu, a nakon toga i na prisustvo velikom mitingu srpskog naroda na Trgu Krajine u Banja Luci, sa kojeg će biti poručeno da su Srbi posvećeni svojoj slobodi i odbrani svoje budućnosti. Sa ovog mitinga jasno ćemo poručiti da ne možemo da živimo sa Bošnjacima koji nas uporno kleveću i nameću nam odgovornost tamo gdje ne postoji, poručio je Dodik. Rezolucija o Srebrenici i pokušaj da samoproglašeno Kosovo postane član Savjeta Evrope, koji se dešavaju gotovo istovremeno, obilježit će i trasirati odnose Srba sa drugim narodima u regionu, istakao je Dodik. Zamjenik predsjedavajućeg Savjeta ministara Bosne i Hercegovine Staša Košarac ističe da se bošnjačka rezolucija o Srebrenici nasilno i mimo povelje Ujedinjenih nacija nastoji staviti na dnevni red Generalne skupštine Ujedinjenih nacija, navodeći da za to ne postoji saglasnost predsjedništva Bosne i Hercegovine niti bilo koje druge institucije na nivou BiH. Svi koji nameću ovaj nečuveni akt, a koji falsifikuje istorijske događaje, svesrdno učestvuju u dodatnoj razgradnji i urušavanju Bosne i Hercegovine, razaraju Dejton i ustav zemlje u koju se kunu, poručio je Košarac u objavi na društvenim mrežama. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da će Srbija se suprotstaviti najmoćnijima u svijetu koji misle da imaju pravo da mnogostradalni srpski narod okarakterišu kao genocidni. U obraćanju na svečanosti u kasarni Vasa Čarapić u Beogradu, povodom dana odreda vojne policije specijalne namjene Kobre, Vučić je istakao da se Srbija našla usred geopolitičkih vrtluga, ni kriva ni dužna, a pritisnuta od mnogih koji bi da joj komadaju teritoriju, od onih koji bi da za sve svoje greške krivca pronađu u Srbiji i tako se opravdaju. Zato nam je potrebno da jačamo vojsku, ulažemo u zaštitu suvereniteta. Samo tako možemo da odvratimo sve one koji žele uništenje Srbije, rekao je Vučić. Iran je lansirao nešto više od 300 dronova i balističkih projektila ka Izraelu u znak odmazde za napad na iranski konzulat u Damasku. Izrael navodi da je 99% projektila presretnuto i da je pričinjena minimalna šteta. Iran je proglasio kraj operacije, a Izrael poručuje da nije još sve završeno. Zakazana je sjednica Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija, a ratni kabinet u Jerusalimu razmotrit će eventualni odgovor. Puls grada, nastavljamo aktuelnostima iz Istočnog Sarajeva. Iliđanci neće zaboraviti svog doktora Lazu, poručeno sa pomena doktoru Miodragu Laziću u Istočnoj Iliđi. Udruženje boraca Četa Petar Pandurević organizovalo donatorski ručak. Na kongresu amputiraca razgovarano o strategiji unapređenja kvaliteta života lica sa invaliditetom. Održan godišnji koncert Kulturno-umjetničkog društva Bratstvo Vojkovići. U Istočnoj Iliđi održan koncert sjećanja na upokojene članove Srpskog pjevačkog društva Sloga Sarajevo. U spomen crkvi svetog velikomučenika Dimitrija u Istočnoj Iliđi danas je služen pomen doktoru Miodragu Laziću, ratnom hirurgu, dobrovoljcu, koji je tokom odbrambeno otačbinskog rata spasio brojne živote. Nakon parastosa položen je vijenac koji spomen statue doktoru Laziću, koja je podignuta na istoimenom trgu u Istočnoj Iliđi. Iliđanci nikada neće zaboraviti svog doktora Lazu, koji se upokojio na današnji dan prije 4 godine, poručeno je sa pomena doktoru Miodragu Laziću. Doktor Miodrag Lazić bio je čuveni srpski hirurg koji je ratne godine proveo u Republici Srpskoj, a najveći dio u bolnici Žica na Iliđi. Iliđanci neizmjerno zahvalni doktoru Lazi, njegovoj hrabrosti i posvećenosti svakom životu, ne dozvoljavaju da izblijedi sjećanje na ovog velikog humanistu, kaže Goran Šehovac, zamjenik predsjednika predsjedništva Boračke organizacije Republike Srpske. Ja kao borac Vojske Republike Srpske i kao Iliđanac davno sam rekao da god žive Iliđanci ovdje, da god zadnje srce kuca Iliđanaca, boraca i njihovog pokoljenja, njihove djece, pa i njihove unučadi, praunučadi,
uvijek će se doktor Laza pamtiti i pričat će se o njemu. Ono što smo mi uradili za doktora Miodraga Laza, to je nešto ono najmanje što smo mogli uraditi, da ovo šetalište, da se ovo jedno prelijepo šetalište na kojem se nalazimo zove po doktoru Miodragu Lašu, da postavimo jednu statuu po doktoru Miodragu Lašu. Samo ovo naselje je naseljeno 90% sa borcima Vojske Republike Srpske. Ovo je poznato boračko naselje sa Iliđancima, gdje je on dobar procenat, možda i preko 50% ljudi ovdje zajedno sa Milanom Pejićem, doktorom Milanom Pejićem i sa doktorom Ždalom i ostalim svim doktorima, našim herojima, spasio živote. I danas svi ti ljudi kojima su oni spasili živote imaju svoje porodice, čak su ti neki vojnici postali i džedovi. I znači mi moramo da pamtimo doktora, i doktor je jedna veličina i na današnji dan i boračka organizacija Iliđanski borac zajedno sa opštinom Istočna Iliđa je donijela je jednu odluku boračka na skupštini boračke organizacije Iliđanski borac i donijela odluku da se ovaj dan uvrsti u plan rada svakodnevni svake godine obilježavanje ovog dana kad se upokojio naš heroj doktor Miodrag Laš. Doktor Miodrag Laš je poznat i u čitavoj Bosni i Hercegovini, tako da je liječio dosta i Hrvata u ratu, da je dosta iz onog dijela Kiseljaka i ostalih dijelova, hrvatskih dijelova, dosta Kiseljačana, pa možda i preko 200 njihovih civila i vojnika izliječio. Čak je liječio i ljude iz bošnjačkog dijela koji je normalno došao do bolnice Žica. Tako da je to čovjek koji je veliki humanista, veliki doktor, veliki naš heroj, poznat. Srbija i Niš nisu znali kakvog heroja imaju dok mi Iliđanci nismo došli u Niš. I evo danas, na današnji dan, se i u Nišu obilježava upokojenje doktora Miodraga Laša, gdje smo mi bili pozvani, ali evo, ovdje smo danas, oni su tamo. Iliđa pamti svoje junake, kao što je bio doktor Laza, ističe zamjenik načelnika opštine Istočna Iliđa Miroslav Lučić, koji je u odbrambeno-otadžbinskom ratu komandovao drugim pješadijskim bataljonom Iliđanske brigade Vojske Republike Srpske, navodeći da se mora čuvati sjećanje na doktora Lazića. Njegovo djelo koje je učinio za vrijeme odbrambeno-otadžbinskog rata, s obzirom da je zaista u jedno teško vrijeme neizvjesnosti, neprestane borbe, dao veliku podršku i doprinos odbrani i Srpske Iliđe i Srpskog Sarajeva, i mislim da zaslužuje da ga Iliđanci pominju. Mi evo kao lokalna zajednica, kao opština Istočna Iliđa, u proteklom periodu smo nekim svojim konkretnim koracima pokušali da očuvamo sjećanje i na djelo na doktoru Lazu, time što smo evo postavili ovaj spomenik ovdje u njegovom šetalištu. Uspostavili smo veze i sa niškim opštinama i dalje ćemo ih razvijati. One su uvijek na neki način dodatno ojačane tom vezom koju je doktor Laza uspostavio za vrijeme boraka na Srpskoj Iliđi i bolnici Žica. Naravno, doktor Laza nije mogao ništa učiniti sam. Tu treba pomenuti i doktora Pejića, doktora Ždralu i Goljanina i Šošića i ne znam, Taušane i sve ostale ljekare i zdravstvene radnike koji su u to vrijeme liječili, spašavali ranjenike, mnogo života sigurno su čuvali, sačuvali, i drago nam je da jedan dio tih ljudi koji su kao borci bili ranjeni su danas evo prisutni prilikom pomena i polaganja cvijeća, i to je ono što sigurno što će dok su ove generacije tu prisutne ostati tako. I u narednom periodu Istočna Iliđa će posebnu pažnju posvetiti toj našoj kulturi sjećanja i sve ovo što evo ćemo raditi na ovom šetalištu, nekim drugim mjestima gore na Ilinjači, postavljanjem krsta i drugih aktivnosti, jednostavno doprinijet ćemo sigurno da tu kulturu sjećanja ojačamo i da generacijama koje dolaze prenosemo i ono što je doktor Laza i mi kao vojnici Republike Srpske smo učinili u toku odbrambeno-otadžbinskog rata, jer ja mislim da je to jedini način kako da istačuvamo Republiku Srpsku u ovo vrijeme kada evo opet naši protivnici, naši neprijatelji kidišu na nju.
O doktoru Laziću i njegovoj humanosti moglo bi se pričati veoma mnogo, kaže Ljubiša Tomić, ratni vojni invalid Vojske Republike Srpske. Legenda, jednostavno rečeno legenda. Ja sam eto igrom slučaja bio ranjen kad je on na dan pre otišao za Niš nekim poslom, imao je svoje obaveza porodični, tako da ovom prilikom bi ispomenuo doktora pokojnog Borkovca, on me je spasio, što ne kažem da je više puta i na VMA dolazio doktor Lazić, obilazio nas, nažalost sve nas je manje i manje, ali ovo što je ostalo maltene svakodnevno i ovdje ko živi, boravi, svaki dan prođe i vidi, ostaće iza nas doktor, bio je i bit će. Doktor Miodrag Lazić upokojio se 14. aprila 2020. godine na rođendan Republike Srpske 9. januara ove godine na šetalištu u Istočnoj Liči, koje je nazvano po doktoru Laziću, postavljen je spomenik doktoru Lazi kao vječni podsjetnik na herojstvo jednog čovjeka. Članovi udruženja boraca Četa Petar Pandurević danas su u memorialnom sportsko-rekreativnom kompleksu Stanica Pale organizovali donatorski ručak da bi prikupljenim sredstvima pomogli demobilisanim borcima ove čete, kojima je pomoć potrebna jer udruženje još nije sudski registrovano pa nemaju svoj žiroračun. Kažu da udruženje boraca Četa Petar Pandurević nastavlja djelovanje u okviru boračke organizacije Pale, ali da će tražiti da se uradi socijalna karta svih demobilisanih boraca radi preciznijeg uvida u materijalni položaj boračke populacije. Članovi udruženja boraca Četa Petar Pandurević u memorialnom sportsko-rekreativnom kompleksu Stanica Pale organizovali su donatorski ručak da bi prikupljenim sredstvima pomogli demobilisanim borcima ove čete kojima je pomoć potrebna jer udruženje još nije registrovano pa nemaju svoj žiroračun, naveo je predsjednik skupštine ovog udruženja Siniša Lasica. Imamo veliki problem u samom formiranju udruženja. Mi smo predali sve relevantne papire da se registrujemo, ali sudovi u Republici Srpskoj su u štrajku, tako da mi nismo uspjeli još se registrovati. Iz tog razloga mi danas ovo nazivamo donatorski ručak, jer da smo uspjeli registrovati se, imali bi žiro račun i sve bi bilo lakše. A sve to bi služilo i služit će za pomoć našim borcima, porodicama poginulih boraca u bilo kom smislu. Ne daj Bože smrtnog slučaja, tako i bolesti, a tako i samog preživljavanja u ovim teškim vremenima. Mi ćemo na tom cilju da istrajemo i to nam je glavni cilj. A samo udruženje je član i bit će član boračke organizacije opštine Pale sve do momenta dok uspijemo sa njima, odnosno oni sa nama, da se dogovore oko svih aktivnosti. A mislim da je došlo vrijeme da predsjednik boračke organizacije Pale bude iz ove jedinice. I mi ćemo taj prijedlog uputiti sigurno na predsjedništvu boračke organizacije, odnosno skupštine gdje će biti glasanje. Nadamo se da će naš zahtjev biti ispunjen. Borci Čete Petar Pandurević, koja je djelovala u sastavu Trebevićkog bataljona Vojske Republike Srpske, u ratu su osvjetlali obraz i iz rata izašli svjetla obraza, očekujući, kako je naveo Puniša Lučić, potpredsjednik Skupštine udruženja boraca Četa Petar Pandurević, da će boračka organizacija opštine Pale malo više pažnje posvetiti demobilisanim borcima i porodicama poginulih boraca. To ne znači, naveo je Lučić, da će udruženje istupiti iz boračke organizacije Pale. Mi ne istupamo ukoliko se naši stavovi moramo sjesti i dogovarati se. Ukoliko se prihvate naši stavovi, mi smo za jedinstvenu boračku organizaciju. Nismo da razbijamo boračku organizaciju. A što tražite od boračke organizacije? Kao prvo, nikada nije napravljena socijalna karta. Znači, nema uopšte se uvid u stanje porodica, poginulih boraca i borce. Kako oni žive, od čega žive, da li rade, šta vlast aktuelna pomaže borcima, na koji način i ostalo. Imamo mnogo nezaposlenih, a ne pružaju neku perspektivu.
sva perspektiva je kroz neke vladine ili nevladine organizacije. Djeca se ova okreću političkim partijama mjesto da se okrenu poslu. Udruženje boraca Četa Petar Pandurević osnovano je 25. februara ove godine. Na Jahorini je održan kongres amputiraca Republike Srpske na kojem je razgovarano o potrebi donošenja petogodišnje strategije unapređenja kvaliteta života amputiraca. Strategija će definisati akcione planove, prioritetne aktivnosti i razvoj projekata prema domaćim i međunarodnim organizacijama s ciljem jačanja kapaciteta organizacija i osoba sa invaliditetom. Brojne su teškoće sa kojima se svakodnevno suočavaju amputirci Republike Srpske, počev od zdravstvenih problema do zapošljavanja, pa je donošenje petogodišnje strategije unapređenja kvaliteta života lica sa invaliditetom od izuzetnog značaja, ocijenio je predsjednik Upravnog odbora Udruženja amputiraca Istočno Sarajevo Srđan Jeremić na kongresu koji je okupio oko 40 amputiraca iz regionalnih udruženja Istočno Sarajevo, Trebinje, Bijeljina, Doboj, Banja Luka, Prijedor i Gradiška. Pokušat ćemo da primijenimo neke nove prijedloge, pošto je trenutno u izradi nacrt novog zakona o rehabilitaciji zapošljavanju invalida, a isto i neki zakon o pravima boraca je trenutno u nekoj fazi razmatranja šta i kako. Strategija unapređenja kvaliteta života amputiraca, naveo je Jeremić, definisat će akcione planove, prioritetne aktivnosti i razvoj projekata prema domaćim i međunarodnim organizacijama s ciljem jačanja kapaciteta organizacija i osoba sa invaliditetom. Mi imamo stalno projekte koje pišemo prema vladi Republike Srpske, prema gradovima iz kojih dolazimo, a imamo projekte koje pišemo prema međunarodnim organizacijama ili nekim organizacijama koje rade u Bosni i Hercegovini. To je jedan malo veći problem, pošto ima, kako bih rekao, u tim međunarodnim organizacijama stvorile su se neke organizacije koje malo te ne raspolažu sa budžetima Evropske unije ili Ujedinjenih nacija i onda one te organizacije bukvalno određuju kako će i gdje da se troše pare za nas, invalide. Pošto smo mi jedna izuzetno jaka organizacija i ne bi trebalo da mi trpimo da nas neko ucjenjuje ili da nam određuje šta ćemo i kako ćemo mi da radimo. Kongres amputiraca je samo jedan u nizu događaja planiranih za naredni period s ciljem donošenja strategije unapređenja kvaliteta života amputiraca, naveo je Željko Volaš, predsjednik organizacije Udruženja amputiraca Republike Srpske. Cilj nam je da napravimo kvalitetan dokument koji će biti od opšteg interesa prvenstveno za amputirce Republike Srpske, za naša udruženja, a i za zajednicu kompletno gdje mi živimo. Nadam se da će ovaj dokument donijeti kvalitetne rješenja, kvalitetne ponuditi, kvalitetne programe i projekte prema lokalnim zajednicama i prema drugim donatorima, kako bi mi mogli riješiti pitanja naših kolega na terenu, njihovim kućama, njihovim porodicama. Kongresu amputiraca prisustvovao je i Stavica Dronjak, direktor Fonda Republike Srpske za profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje invalida. Saradnja fonda sa organizacijom Udruženja amputiraca Republike Srpske UDAS je zadovoljavajuća, naveo je Dronjak. Ja moram da kažem da je UDAS s pozicije fonda do sada bio više od organizacije, više bio od udruženja, on je praktično partner na svim našim programima, na svim našim projektima. Oni su jedni od, da kažem, osnivača fonda i na njihov prijedlog i na prijedlog ostalih invalidskih organizacija fond je osnovan i s tim u vezi obaveza na neki način je fonda da podržimo bilo kakvu njihovu aktivnost. Za 2023. godinu da je posredstvom fonda kroz programe koje provodi fond plasirano negdje oko 7,5 miliona maraka kada su u pitanju komponente, a one su znači novčani stimula za samozapošljavanje i zapošljavanje, povrat doprinosa za zaposlene osobe sa invaliditetom, kao i održivost zaposlenosti i ekonomska podrška koja se plasira putem organizacija, odnosno udruženja.
Kongresu amputiraca Republike Srpske prisustvovao je i Nikola Vujičić, načelnik Odjeljenja za opštu upravu grada Istočno Sarajevo. U ime gradske uprave i gradonačelnika Ljubiše Ćosića, Vujičić je zahvalio za poziv za prisustvo Kongresu. Da kažem da je menadžment gradske uprave grada Istočno Sarajevo od početka mandata opredeljen da pomaže ovakvim i sličnim organizacijama i da ćemo mi i u narednom periodu u skladu sa našim nadležnostima i mogućnostima i dalje da pomažemo. Kongres amputiraca koji je održan na Jahorini samo je jedan u nizu događaja planiranih za naredni period s ciljem donošenja petogodišnje strategije unapređenja kvaliteta života amputiraca. Strategija će definisati akcione planove, prioritetne aktivnosti i razvoj projekata prema domaćim i međunarodnim organizacijama s ciljem jačanja kapaciteta organizacija i osoba sa invaliditetom. Kulturno-umjetničko društvo Bratstvo iz Vojkovića juče je u dvorani osnovne škole Aleksa Šantić organizovalo 11. godišnji koncert na kojem su pored grupa i sekcija ovog društva učestvovali i gosti iz dijaspore. Umjetnički rukovodilac Kulturno-umjetničkog društva Bratstvo iz Vojkovića Biljana Ristić izrazila je zahvalnost mnogobrojnoj publici koja je došla da podrži rad ovog društva, a posebno mlađe izvođače. Večeras ćete čuti Guslara, Sreta Kovača, kao jednu grupu Kuda Bratstvo i na repertuaru imamo 5 folklornih sekcija koje će izvesti svoje koreografije. Pored nas večeras su i naši prijatelji iz Kulturno-umjetničkog društva Sveti Sava, Grac iz Austrije, također koji će izvesti svoje 3 koreografije sa 3 grupe. Ristićeva kaže da su koreografije Kulturno-umjetničkog društva Bratstvo sinoć izvedene prvi put pred publikom te otkrila buduće planove ovog društva. Krajem mjeseca mala djeca idu u Niš, rekreativci trebaju za Italiju, a ANB ansambl trebaju u Tursku krajem juna, početkom jula mjeseca na Međunarodni festival folklora. I naravno sve propratne destinacije i pozivi za mnogobrojna koncert će smo i mi sami organizatori i učestvujemo na svim tim aktivnostima. 11. godišnjem koncertu Kulturno-umjetničkog društva Bratstvo prisustvovali su i gosti iz dijaspore. Član Kulturno-umjetničkog društva Sveti Sava iz Graca, Andrijeta Plavšić, kaže da je saradnja njihovog društva sa Kulturno-umjetničkim društvom Bratstvo iz Vojkovića uspostavljena 2018. godine, te da od tada, uprkos virusu korona, ona uspješno traje. Mi smo došli samo sa srednjom i velikom grupom, dakle to su Igre iz Šumadije, Igre iz Srbije i Leskovačke igre. To su mladi koji su treća generacija u Austriji i mi se uporno trudimo kako kroz igre, kulturu i ostalo, da naša djeca ne zaborave svoje porijeklo, odakle su, jer ipak oni se stope u dijaspori. Mi zajedno radimo, imamo školicu srpskog jezika uz prosvjetu Beograd, to je jedan projekat. Izuzetno dobro već godinama od prvog dana formiranja Kancelarije Republike Srpske sarađujemo sa gospodinom Vladimom Filipovićem. Na ovaj način se zahvaljujem na sve maksimalnu podršku koju nam dava. Mnogobrojna publika sinoć je uživala u izvedbama svih kulturno-umjetničkih društava, a poseban utisak ostavili su najmlađi izvođači. Kako kažu organizatori, godišnji koncerti Kulturno-umjetničkog društva Bratstvo iz Vojkovića postali su tradicija koju će njegovati i u narednim godinama. Blagoslovom njegovog visoko preosveštenstva mitropolita Dobrobosanskog Hrizostoma, Srpsko pjevačko društvo Sloga iz Sarajeva juče je priredilo koncert sjećanja na upokojene članove društva. Koncert je održan u hramu Svetog Vasilija Ostroškog na Veljinama. Sav prihod na koncertu biće raspoređen u Humanitarni fond Srednje škole 28. juni iz Istočnog Novog Sarajeva. Dirigent Srpskog pjevačkog društva Sloga Stefan Mojsilović kaže da je koncert sjećanja na upokojene članove planiran odavno. Održavanjem ovog koncerta nastoji se izraziti zahvalnost svim upokojenim članovima za veliki doprinos u radu ovog društva. Večeras ćemo zaista prisustvovati jednom veličanstvenom koncertu gdje je kao jedno opijelo na koncertnoj sceni gdje ćemo se mi sjetiti imena svih tih članova kroz molitve, kroz muziku, a s druge strane opet dati jedan zalog i za budućnost
jer je ovaj koncert humanitarnog karaktera, da pomognemo fond srednje škole, gdje je dosta naših članova sada iz srednje škole, 28. juni iz Istočnog Sarajeva. Tako da više nekih motiva i segmenata zbog čega je večeras koncert baš ovdje u hramu Svetog Vasilija Ostroškog, gdje je Sloga učestvovala još od njenog osvećenja. Starješina hrama Svetog Vasilija Ostroškog na Veljinama, Jerej Dražen Delić, kaže da je ovo već treća godina održavanja humanitarnog koncerta duhovne muzike u hramu Svetog Vasilija Ostroškog u vrijeme velikog i časnog posta. Sabira nas prije svega želja da ovaj naš narod ovdje čuje i vidi, ima priliku da vidi sav trud i rad koji ovi divni momci i djevojke iz Srpskog pjevačkog društva Sloga ulažu tokom godine. Zatim sabira nas i ta želja da u vrijeme časnog posta, kao što nas i uči naša sveta crkva, imamo i tu vrlinu milosrđa prema drugima. Osjećamo zapravo da je spasenje samo u zajednici i da moramo to i da projavimo. A projavimo na taj način što se sjećamo svih onih potrebitih kojima je zapravo naša pomoć potrebna. Održavanje humanitarnih koncerata Srpskog pjevačkog društva Sloga je, kako kaže Jerej Delić, postala tradicija hrama Svetog Vasilija Ostroškog, koja će se njegovati u narednim godinama, a za duhovnu dobrobit svih nas. Iz Istočnog Sarajeva je jedna informacija o uspješcima naših sportista. Karatistima Sokolačkog Glasinca pripalo je 5 medalja, jedna zlatna i 4 bronzane na međunarodnom karate takmičenju Banja Luka Open 2024, koje je okupilo 819 takmičara iz 44 kluba iz 5 zemalja. Aleksandra Jakšić osvojila je zlatnu medalju u kategoriji juniorki. Bronzane medalje osvojili su Stefan Janjuš u kategoriji U13, Andrej Jovović u kategoriji U14 i kadeti Dušan Kovačević i Đorđe Petrušić. Pred kraj emisije Puls grada i jedna aktuelnost iz ostalih opština i gradova u Republici Srpskoj. Memorijalni karate kup Vidoje Andrić, na kojem učestvuje oko 250 karatista iz Bosne i Hercegovine i Srbije, počeo je danas u Višegradu. Ovaj memorijalni karate kup organizuje se u čast nastradalog trenera karate kluba Drina Vidoja Andrića, a načelnik opštine Višegrad Mladen Đurević rekao je na otvaranju da opština svesrdno podržava ovakve događaje i da mu je zadovoljstvo vidjeti veliki broj takmičara. Pokrovitelji turnira su opština Višegrad i preduzeće Hidroelektrana na Drini. Poštovani gledaoci, Puls grada je završen. Hvala vam za pažnju i ugodno veče.